U današnjem videoklipu ću vam predstaviti program modernizacije srpske artiljerije vezanog za varijantu modernizacije konvertovanog topa kalibra 130 mm M46. Top M1954, odnosno M46, kalibra 130 mm je namenjen za uništavanje neprijateljske artiljerije, žive sile, oklopnih vozila, tenkova i samohodnih oruđa. Takođe se koristi za rušenje protivničkih odbrambenih položaja i bunkera. Počeo da se proizvodi u bivšem Sovjetskom savezu 50. godina prošlog veka, a proizvodio se i pod licencom i u Kini i u Rumuniji. Top M46 predstavlja jedno od najuspešnijih i najpouzdanijih artiljerijskih oruđa danas. U bivšoj Jugoslaviji razvoj artiljerijske oruđa familije Nora je započet još davne 1976. godine u Vojno-tehničkom institutu kopnene vojske JNA. Program Nora, skraćeno od novo oruđe artiljerije, je obuhvatao razvoj više tipova osnovnog oruđa artiljerije i to: vučena top haubica 152 mm Nora A, samohodna top haubica 152 mm Nora B i samopokretna top haubica 152 mm Nora C. U okviru istog programa završen je razvoj konverzije ruskog vučenog topa kalibra 130 mm M46 u top kalibra 155 mm M46/84 za potrebe izvoza, odnosno u top kalibra 152 mm M46/86 za potrebe Jugoslovenske narodne armije. Ovaj top i danas uspešno koristi kopnena vojska Srbije i on nije ni izbačen u rezervu, niti je zamenjen sa novim oruđem u arsenalu vojske Srbije. Mešovita artiljerijska brigada vojske Srbije ima dva diviziona topova M46, odnosno 36 oruđa. To je 1/5 od ukupnog broja cevnih oruđa u arsenalu vojske Srbije. U bivšoj SFRJ ih je bilo ovih artiljerijskih oruđa do 308. Tako modernizovan, ovaj top još u JNA predstavlja moderno, veoma svestrano i isplativo rešenje snažnog oružja za vatrenu podršku, koje se može pohvaliti karakteristikama kao što su: borbena masa od 7680 kg, polje delovanja 50 stepeni po azimutu i od -2,5 stepeni do 45 stepeni po elevaciji, sposoban da spaljuje svu standardnu natnu municiju kalibra 155 mm, uključujući moderne artiljerijske projektile velikog dometa RFB, dometa do 30 km i RFB, BB, maksimalnog dometa do 39 km sa odgovarajućim baretnim punjenjem. Obuka posade, rad i održavanje, kao i osnovne operativne performanse oružja, vreme u akciji i van dejstva, brzina podešavanja i elevacije i traverze kod nišanjenja, brzina gađanja itd. se odvijaju na sličan način kao za postojeći top kalibra 130 mm M46. Vrsta municije koja ovaj top može ispaliti: Shell Fuse, visokoeksplozivna granata M107 sa upaljačem tačkaste detonacije PD557, osvetljavajuća granata M118 sa upaljačem NTSK M501, granata za zadimljavanje bojišta VP-M110 sa upaljačem tačkaste detonacije PD51A5, visokoeksplozivna granata RFB M03 sa upaljačem tačkaste detonacije UTIU M02, visokoeksplozivna granata RFB BB M03 sa upaljačem tačkaste detonacije UTIU M02, sa vremenskim tempiranim elektronskim upaljačem M09 i sa blizinskim tempiranim upaljačem M10. Obim modernizacije konvertovanog topa predstavlja: u okviru programa konverzije određeni podsistemi oruđa su zamenjeni ili redizajnirani, kao što su: zamena cevi kalibra 130 mm novom kalibra 155 mm i dužine 45 kalibara, cev je sa novim zatvaračem i novom cevnom kočnicom, dvokomornom livenom. Sistem za ptivanje u podsistemu protiv trza je redizajniran, uključujući povratnu kočnicu i rekuperator. Sistem za ptivanja u elementima za stabilizaciju cevi je redizajniran takođe.
Novi dizajn zatvarača uključuje integraciju samozaptivnog sistema koji radi u skladu sa barutnim punjenjem. Novi sistem nišana uključujući optički nišan sa novom končanicom i promjenu mehanizma nišana na NATO milove 1/6400. Novi pneumatski nabijač za punjenje projektila i opciono nova barutna punjenja. Integracija novog sistema za upravljanje vatrom u konvertovanu strukturu topovske baterije ili bataljona, uključujući prikaz oružja integrisanog u samo oruđe. Prsten zatvarača, navratka zatvarača, prednja i zadnja kragna cevi i spoljni delovi zatvarača su zadržani sa originalnog topa. U poređenju sa standardnim sovjetskim topom M46, konvertovani top kalibra 155 mm, dužine cevi 45 kalibara, ima sledeće pogodnosti. 34% povećanje dometa, 260% povećanje efikasnosti na cilju, 330% povećanje ubojnog dejstva. Kompatibilno sa svom standardnom NATO artiljerijskom municijom kalibra 155 mm. Nije potrebna posebna obuka posade. Mali porast ukupne težine oruđa. Osnovne izlazne performanse ovog topa su iste kao i kod većine aktualnih artiljerijskih sistema kalibra 150 mm. Ovo oruđe je 3 do 5 puta jeftinije od novih sličnih sistema. Glavne tehničke karakteristike modernizovanog konvertovanog topa M46-96 kalibra 155 mm i dužine cevi 45 kalibara su: dimenzija oruđa u položaju za transport su: dužina 11.170 mm, visina 2650 mm, širina 2400 mm, razmak 400 mm, visina vatrene linije 1380 mm. Masa oruđa. Masa oruđa na borbenom položaju 7680 kg. Masa oruđa u transportu 8428 kg. Taktičko-tehničke karakteristike oruđa. Elevacija po visini -2,5 stepeni do 45 stepeni. Elevacija po azimutu 50 stepeni. Broj članova posade 8+1. Maksimalna brzina vatre 2 do 3 granate u minuti ili sa opcionim pneumatskim nabijačem 3 do 4 granate u minuti. Nominalna brzina vatre 1 do 2 granate u minuti. Konstantna brzina paljbe 60 metaka po prvom satu dejstva. Maksimalni domet dejstva oruđa 39.000 metara korišćenjem RFB BB projektila veoma dugog dometa sa gasogeneratorom, 30.300 metara sa korišćenjem RFB artiljerijskih granata. Poslednja modifikacija konvertovanog topa M46 u kalibru 155 mm i dužine cevi 45 kalibara podrazumeva digitalizaciju samog oruđa, odnosno poslednje displeja koji daje parametre za gađanje na displeju montirano na samom artiljerijskom oruđu. Time je postignuto znatno kraće vreme posedanja i napuštanja vatrenog položaja i smanjenje broja poslužilaca ovog artiljerijskog oruđa u skladu sa taktikom ratovanja na modernom bojištu 21. veka po principu puca i beži ili ti shoot and scoot. Ova taktika dejstva, pogotovo vučne artiljerije, je apsolutno neophodna uz obavezno maskiranje artiljerijske oruđa kako bi se izbjeglo dejstvo neprijateljskih letelica iz vazduha ili kontrabatiranje neprijateljske artiljerije. To znači da po dejstvu artiljerijske baterije posluga ima svega par minuta da prevede oruđe iz borbenog u marševski položaj i da napusti iskorišćeni vatreni položaj. Zato je digitalizacija srpske artiljerije apsolutni prioritet, a to su sva raspoloživa artiljerijska oruđa danas aktivna u kopnenoj vojsci Srbije, uključujući tu i raketnu artiljeriju, i to su: bučna top haubica Nora A kalibra 152 mm, kojih ima aktivno 36 oruđa. Konvertovani top M46 kalibra 152 mm, kojih ima 36 oruđa. Samohodna top haubica 21 Gvozdika kalibra 122 mm, kojih ima aktivno 72 oruđa i čija je modernizacija i digitalizacija počela već prošle godine. Samohodni višecevni lanser raketa Oganj kalibra 128 mm, kojih ima aktivno 60 samohodnih lansirnih oruđa, čija je modernizacija i digitalizacija počela prošle godine. Samohodni višecevni lanser raketa Plamen S kalibra 128 mm, kojih ima aktivno 18 samohodnih lansirnih oruđa,
koji su pre par godina dobili nove rakete Plamen D, dometa do 12,6 km. Samohodni višecevni lansir raketa Orkan M96, kojih ima aktivno 4 samohodna lansirna oruđa i koji nisu predviđeni za modernizaciju, već će verovatno biti povučen u rezervu nakon uvođenja u naoružanje kopnene vojske Srbije modularnog višecevnog lansira raketa Tamnava. Po istom principu digitalizacije artiljerijske oruđa, poželjno bi bilo modernizovati 72 top haubice D-30J kalibra 122 mm, koje se trenutno nalaze u rezervi, a koja bi bila odlična za vatrenu podršku pešadije, jer su borbeno dokazane u ratovima na prostoru bivše SFRJ 90. godina prošlog veka. A kako je vaše mišljenje o perspektivi upotrebe vučne artiljerije danas, pored sve veće proizvodnje samohodnih varijanti top haubica radi njihove veće pokretljivosti?